Uz moju bih dalje je bliže. Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Migrantska kriza i danas vijest broj 1. Pripadnici granične policije Bosne i Hercegovine postavili su ogradu na most graničnog prijelaza Maljevac. Nije bilo incidenata, a migranti su nosili transparente na kojima piše otvorite granice i želimo u Evropsku uniju. Granicu također čuvaju i policajci Hrvatske. U Bosni i Hercegovini danas i niz sastanaka različitih institucija o migrantskoj krizi, a Zagreb razmišlja i da pošalje vojsku na granicu. Iako je migranata na granici sve manje, problemi su veći, a kako ističu iz granične policije, migranti gube i strpljenje. Sinoć tokom noći u sukobu migranata i policije povrijeđeno je 3 migranata i 3 policajca granične policije. U poslijepodnevnim satima na graničnom prijelazu Maljevac postavljena je metalna ograda. S jedne strane nalaze se pripadnici granične policije Bosne i Hercegovine, a s druge strane migranti koji treći dan pokušavaju preći u Hrvatsku. Broj migranata je smanjen u odnosu na prethodne dane. Glasnogovornica granične policije Sanela Duljković kazala je da će migranti morati napustiti granični prijelaz Maljevac milom ili silom. Još uvijek se vrše pregovori s njima, kažem, sada je stavljena zaštitna ograda, pregovarački tim je utvrdio da oni nemaju elemenata nasilja, dakle sada u ovom trenutku situacija je mirna. Ono što je definitivno je da oni neće ostati na ovom lokalitetu i da mi na sve moguće načine pokušavamo da ih ubijedimo da se sklone s lokacije, međutim naravno oni će biti uklonjeni. Na situaciju s velikim brojem nezbrinutih migranata u Bihaću upozoravalo se skoro godinu dana, ali čini se niko ne čuje ili ne shvata ozbiljno. Istaknuto je danas u Bihaću gdje je zbog trenutne situacije još jednom poslana poruka vapaja za spas. Kolegi gradskog vijeća i gradski vijećnici, imajući u vidu da stalno povećanje broja ilegalnih migranata i nadolazeći zimski period prijete humanitarnom i sigurnosnom katastrofom, zahtijevaju od nadležnih državnih organa i institucija da hitno poduzmu mjere koje će dovesti do stavljanja pod kontrolu ove krizne situacije kako bismo zaštitili i svoje građane i one koji privremeno borave u našoj zemlji. Koliko niko ne stvori uslove u Burićima da će mi to pred zimu iseliti ili će ljudi, tad sam rekao, sad su očajni, bit će u septembru u agoniji i to se desilo sada. Kako ističu, oni nisu zadovoljni aktivnostima Ministarstva sigurnosti Bosne i Hercegovine i međunarodnih organizacija oko izbora i pripreme privremenih smještajnih lokacija. Po zakonima Evropske unije te lokacije moraju biti udaljene 20 km od graničnih prijelaza, ali Bišćani zamjeraju da se ta pravila ne primjenjuju na Bihać i Veliku Kladušu. Inače, migranti koji su vozom došli u Bihać sinoć kasno vraćeni su autobusima za Ušivak. U bivšu kasarnu Ušiva gdje je kapacitet oko 400 migranata. I predsjedništvo Bosne i Hercegovine raspravljalo je danas o migrantskoj krizi. Članovi predsjedništva primili su k znanju informaciju o stanju u oblasti migracije u Bosni i Hercegovini u vezi sa povećanim prilivom migranata. Između ostalog, razmatran je izvještaj Vijeća ministara o aktivnostima u okviru procesa evropskih integracija, kao i izvještaj o izvršenju budžeta institucija Bosne i Hercegovine i međunarodnih obaveza za prvih 6 mjeseci ove godine. Nakon mjeseci gotovo pa neuspješne borbe sa migrantskom krizom, vodeći ljudi države i međunarodnih institucija raspravljali su kako najbolje zaštititi granicu od ulaska migranata. Ključ rješenja leži upravo u boljoj kontroli granice, jasni su stručnjaci. Operativni štab za borbu s migrantskom krizom dogovorio je povećanje broja policajaca na istočnoj granici. Državni ministar sigurnosti konačno se sjetio pa najavljuje za naredne dane sastanak s graničnom policijom kako bi doznao šta im je potrebno za bolji rad. Broj migranata veći je od kapaciteta prihvatnih centara. Jučer otvoreni Ušivak već je primio više od 400 migranata. U narednih nekoliko dana proširit ćemo još kapacitet Ušivka, a što se tiče Unsko-sanskog kantona, od sutra se stavlja u funkciju prihvatni centar u krugu fabrike Bira, tako da ćemo sav onaj višak migranata izvan prihvatnog centra u starom đačkom domu smjestiti u taj prihvatni centar. Pokušat će se pod kontrolu staviti dolazak migranata u Unsko-sanski kanton, posebno iz Sarajeva. Da mogu da idu, da kažem tako, onoliko koliko postoji kapaciteta recimo Unsko-sanskog kantona.
Čelni ljudi bihaćke policije jasni, zabrane ne krše ljudska prava migranata. Mi isključivo postupamo zato što je prevelikim brojem migranata ugrožena sigurnost na području Unsko-sanskog kantona, a ustavna naša obaveza je da štitimo imovinu i građane Unsko-sanskog kantona. Ne postoji zakonski osnov da se ograniči kretanje. Mi smo imali sinoć situaciju, oni koji ne žele da idu na Ušivak, nisu prisiljavani, mi smo, znači to je provođena aktivnost na dobrovoljnoj osnovi, ali također ne mogu zauzimati prostor i ometati druge građane na području kantona Sarajeva. U međunarodnoj zajednici nisu nezadovoljni načinom na koji se BiH bori sa situacijom u kojoj se nalazi. Ovo se sve počelo dešavati u izbornoj godini, kada je bilo teže sarađivati. Saradnja postaje još teža kada se uzme u obzir struktura Bosne i Hercegovine. Postoje uspješni napori na uspostavljanju mehanizma koordinacije. Postoje stvari koje BiH ne može kontrolisati. Koliko će ih preko zime ostati, zavisi od uspješnosti Hrvatske u kontroli granica, no problemi se rješavaju. Stručnjaci za sigurnost situaciju ocjenjuju boljom nego proteklih mjeseci. Nemamo neki sukoba između određenih grupa i pojedinaca i ono što je posebno me ohrabrilo jeste da i stanovništvo, odnosno ljudi s kojima sam razgovarao, u suštini nisu negativno nastrojeni prema migrantima. Protesti posljednjih dana u Unsko-sanskom kantonu način su pritiska na institucije, kaže Kržalić. Država se dodaje, mora posvetiti boljoj zaštiti granice. Vlast je trebala već da popuni sa osobljom i sa tehničkom opremom graničnu policiju. Ukoliko već to nije, onda treba da nađe mehanizme kako da pomogne graničnoj policiji kako bi mi u dobroj mjeri imali pod kontrolom našu istočnu granicu. Mora se, kaže Kržalić, razgovarati sa zemljama koje su na migrantskoj liniji, Makedonijom, Albanijom, Srbijom te Grčkom. Migranti se moraju vraćati istom rutom. To su aspekti, zaključuje, u kojima leže rješenja migrantske krize. Zbog situacije u vezi sa migrantima na graničnom prijelazu Maljevac, hrvatska predsjednica traži sjednicu Vijeća za nacionalnu sigurnost. Nemojte, ako se održi sjednica Vijeća za nacionalnu sigurnost, smatrati da je došlo do vanrednog stanja u državi, ali sad već ima puno tema o kojima bismo trebali razgovarati. Evo od migrantskih pitanja, iako to policija drži jako dobro pod kontrolom, poručuje Kolinda Grabar-Kitarović. Ako se održi Vijeće za nacionalnu sigurnost, smatrati da je došlo do nekakvog izvanrednog stanja u državi. Ali sad već ima puno tema kojima bismo trebali razgovarati. Evo, od migrantskih pitanja, iako to policija drži jako dobro pod kontrolom. Jučer sam se čula s ministrom Božinovićem. Do stanja u Bosni i Hercegovini i stanja u susjedstvu. Migrantska kriza, tema je večerašnje emisije Kopča. Gosti Nikoline Veljović su Dragan Mektić, ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine, Peter van der Auerart, šef Međunarodne organizacije za migracije u našoj zemlji i Mujo Koričić, policijski komesar Unsko-sanskog kantona. Emisija je na programu večeras od 21 sat. Priča o vaspitačici koja maltretira dijete u jednom sarajskom vrtiću još nije dobila epilog. Nakon što je izbačena iz jednog vrtića, nagrađena je zapošljavanjem u drugom. Roditelji maltretiranog djeteta nemaju podršku pravosudnog sistema. Tužilaštvo odbacuje slučaj. Ipak, s obzirom da su prava djeteta iznad svih zakona, ovaj slučaj mogao bi završiti i u Komitetu Ujedinjenih nacija. Zgroženi situacijom u kojem vaspitačica maltretira dijete, tražili smo odgovore svih koji se ovo tiče u ovoj državi. Prije svega roditelja druge djece koji do danas ništa nisu preduzeli da se toj vaspitačici zabrani rad s djecom. Roditelji djece iz vrtića Biseri neće čekati da se takva situacija desi još nekom djetetu. Ne želimo da se ta učiteljica više vrati u naš vrtić. Imali smo uvijek povjerenje prema svim učiteljicama, do sada su sve bile divne, ali kad smo vidjeli taj snimak, ne želimo da takva osoba odgaja našu djecu. Znači, smatram da nisu je trebali ni zaposliti. Da li znate da vaspitačica koja je tukla dijete sada vaspitava vašu djecu? Znam. Da li ćete da reagujete? Apsolutno. Znam. Da li ćete da reagujete? Čuo sam, ali nisam je viđao ovdje. Vidjeli smo snimak i ostalo. Mislim da se ta osoba treba ukloniti iz ovog vrtića radi daljeg odgoja djece. To je prestrašno. To treba da riješi zakon i uprava, a ne da ove jedne učiteljice ispaštaju ovdje. Mi smo neke mjere preduzeli, ostalo na upravi je da riješi te stvari. Roditelji u svakom slučaju traže i roditeljski sastanak i ne žele više da se učiteljica vrati u naš vrtić.
Konvencija o zaštiti prava djeteta je iznad svih zakona, a Bosna i Hercegovina je potpisnica ove konvencije. Države potpisnice će obezbijediti da nijedno dijete ne bude podvrgnuto mučenju ili drugom okrutnom, nehumanom ili ponižavajućem postupku ili kazni. Nakon našeg insistiranja reagovao je i ombudsman za prava djeteta. Tvrde, tek su se upoznali sa ovim događajem. Kažu, otvorit će slučaj po službenoj dužnosti nakon skandaloznog videa. S obzirom da se radi o ekstremnom kršenju prava, otvoriti predmet po službenoj dužnosti i naravno pribaviti sve relevantne činjenice. Ono što bih svakako sad istakla, pored toga što ćemo mi otvoriti predmet, eventualno utvrditi činjenice i tako dalje, jeste da se mi sad bavimo samo posljedicama tog slučaja, nažalost. Ipak porodica maltretiranog djeteta ima još opcija. Bosna i Hercegovina je ratifikovala protokol za konvenciju o pravima djeteta. U pitanju je protokol o komunikaciji. I on omogućava u stvari da, na primjer, baš u ovakvim slučajevima sama djeca ili njihovi staratelji komuniciraju sa Komitetom Ujedinjenih nacija za prava djeteta, ali kada su prethodno iskoristili sve domaće opcije. Ova priča još nije dobila epilog. Na osnovu svega do sada prikazanog, male su šanse da se u ovoj državi nešto konkretno uradi. Iz tužilaštva su nam saopštili Pravo i pravda nisu isto. Sljedeća adresa Zejda Šote za prava svog djeteta je Komitet UN-a. Osnivač Agrokora Ivica Todorić bit će izručen Hrvatskoj. Odlučio je to Visoki sud u Londonu, a sudija Osli je kazao da su sve navedene optužbe dovoljan razlog za izručenje. Todorićev advokat James Hines naglasio je da bi njegov klijent već 6 mjeseci bio u pritvoru da je ostao u Hrvatskoj. Istakao je da ne zna da li će biti uopće podignuta optužnica protiv Todorića. Todorić bi nakon procesa izručenja trebao biti i direktno upućen u zagrebački zatvor Remetinac. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine je Dragan Čović prethodnih je dana govorio o izborima, tvrdeći da se rezultati ne mogu provesti jer nema ustavnih uslova za to bez izmjena zakona. Na to su reagovali iz OHR-a i Američke ambasade, iz koje kažu da je upravo stranka koju predvodi Čović odbila prijedlog međunarodne zajednice, te da je držanje budućnosti Bosne i Hercegovine radi postizanja političke koristi neodgovorno i nepošteno prema građanima. Iz OHR-a pozivaju na rad institucija te upozoravaju da ni jedna stranka ne bi trebala blokirati provedbu izbornih rezultata. Imamo informacije da su Bošnjaci na džuma namazima dobijali instrukcije u kom broju da glasaju za Željka Komšića, poručio je Čović u intervju za Našu TV. Sve to je, tvrdi, organizovano i sistemsko rušenje dejtonskih temelja kroz projekt bošnjačkih ideja, koje misle da unitarna Bosna i Hercegovina ima svoje mjesto. Tako je bošnjački narod birao 2 člana najvećeg izvršnog organa države, kaže Čović. Komentarisao je izjavu Rejsululeme Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Huseinda Efendije Kavazovića, koji je nekoliko dana pred izbore rekao da jedan narod ne treba drugom birati predstavnike. On je kazao ono što je kazao, izgledale su riječi razuma, jer stvarno nema smisla da je narod drugom bira predstavnike. Prvo, to ustav ne dozvoljava, to puno naših političkih dogovora na briselskoj i drugim raznama apsolutno ne dopušta kao mogućnost, ali je činjenica i ovo što ste vi kazali, imamo jako puno informacija s terena koje govore o tome da se u istinu sa džume već tada jasno pozivalo davno napuci vjernicima kako primiti dalje to, kako kontrolirati čitav sustav, i to je nešto što zabrinjava, to govori o toj ozbiljnosti, to govori onima koji su finansirali čitavu kampanju ovog projekta. Čovićeve tvrdnje demantovali su iz Islamske zajednice Bosne i Hercegovine. Ovakve špekulacije i dezinformacije smatramo krajnje zlonamjernim, rekao je savjetnik Rejsululeme za odnose sa medijima i portparol Islamske zajednice Muhamed Jusić. Dodaje, nasrtaji hrvatske desnice na Islamsku zajednicu traju već dugo, ali to neće pokvariti međureligijske odnose u Bosni i Hercegovini. Očito je da neki pokušavaju političke sukobe prenijeti na građane i narode, a čini se sada i na vjerske zajednice. Islamska zajednica djeluje transparentno. Njene stavove iznosi prije svega Rejsululema, pa muftije i imami. U tom smislu svi stavovi su bili javni i podložni kritici javnosti.
Vlada Federacije Bosne i Hercegovine smijenila je aktuelnog direktora Razvojne banke Salku Selmana, inače kadra SDA. Premijer Fadil Novalić predložio je da se za vršioca dužnosti direktora Razvojne banke imenuje Semir Fejzić, koji je aktuelni član nadzornog odbora banke. Premijer je prvobitno predložio da se on imenuje na period od 12 mjeseci, ali se o tome formalno pravno mora još jednom očitovati Skupština Razvojne banke, a to je opet Vlada Federacije. Selman je od 2014. godine bio direktor Razvojne banke. Na sastanku u Sarajevu predsjednici SBB-a i SDP-a Fahrudin Radončić i Nermin Nikšić dogovorili su dalje pravce djelovanja u procesu formiranja vlasti. Predsjednici stranaka dogovorili su koordiniran nastup u procesu formiranja vlasti na svim nivoima i to bez SDA. Podsjećamo, početkom sedmice u Sarajevu su se sastali predstavnici stranaka Narod i pravda, Nezavisna bosansko-hercegovačka lista i SBB, gdje je dogovorena programska koalicija u kojoj, kako su najavili, prioritet neće biti fotelje i funkcije. Šef pregovaračkog tima Demokratske fronte za formiranje vlasti u kantonu Sarajevo i potpredsjednik Federacije Bosne i Hercegovine Milan Dunović kazao je danas da premijerska pozicija u tom kantonu treba pripasti našoj stranci jer su osvojili najviše glasova u lijevo orijentiranom bloku. Šefovi pregovaračkih timova DF-a naše stranke i Socijaldemokratske partije Bosne i Hercegovine ranije su potvrdili opredjeljenje da započnu proces formiranja skupštinske većine u kantonu Sarajevo. Usvajanje strategije ruralnog razvoja krajem prošle godine zauzimalo je značajan dio javnog prostora. Tada se govorilo da bez strategije nema ni stotina miliona eura. Danas potpuno drugačija priča. Bosna i Hercegovina neće dobiti stotine, već desetine miliona. Godinama propušta i priliku da drugačije raspodijeli sredstva iz IPA sredstava. No zato je potrebno uspostaviti IPARD sistem od kojeg smo godinama daleko. Nakon usvajanja strategije ruralnog razvoja, BiH je za ovu godinu iz IPA sredstava dobila 30 miliona evra. Dio je otišao za jačanje državnih institucija, a dio su dobili poljoprivrednici, no moglo se daleko više. Bili su izbori, bila izborna kampanja, vidjeli ste, liko spomenuo jednom riječu poljoprivredu. Nije. Znači, tako se odnose i prema tim parama koje im neko poklanja, oni i neće. Za BiH je od krucijalne važnosti da uspostavi IPARD sistem, odnosno platnu agenciju. Do tada dostupna su nam IPA sredstva, od čega značajan dio dobijaju institucije, a uspostavom IPARD sistema sebi dobijali proizvođači. Novcem upravljaju organizacije Europske unije, pa dio poljoprivrednog novca umjesto poljoprivrednicima ide koordinatoru projekta. IPARD je namijenjen isključivo poljoprivrednim proizvođačima i ljudima koji se bave nekim drugim zanimanjima, ne samo poljoprivredom u ruralnim oblastima. 28 članica Unije ima jednu agrarnu politiku, a BiH čak 13. Za usklađivanje zakona formiran je Ured za harmonizaciju, koji bi trebalo da preraste u platnu agenciju. Sutra kad bi krenuli ozbiljno sa uspostavom, akreditacija platne agencije se ne bi mogla uspostaviti prije 2-3 godine. Bez akreditacije Europske komisije, ovih institucija opet nema sastava. Dakle, mi jednostavno u ovom procesu dobro zaostajemo. Čivić kaže, blokada je u vladi RS-a. Prije ove tehničke, institucionalne organizacije i tako dalje, mora se donijeti odluka politička, dakle u formi zakona, pravilnika i tako dalje. Pa ako ona neće da prenose ustavne ovlaštenja na Bosnu i Hercegovinu, onda moraju da se razgovara po tome. To je postojeći ustav. Dakle, ako neko želi da se to prenese na državni nivo, a da u isto vrijeme nisu izmenjeni zakoni, nije izmenjen ustav, to je kršenje ustava. Dok se ministri brinu oko nadležnosti, poljoprivrednici su u sve težem položaju. Od nas je gora samo Albanija u regionu, tvrde poljoprivrednici, jer za njih poljoprivreda i ne postoji. Održava se u toplom režimu. Ne postoji novi vizni režim za građane Bosne i Hercegovine, ipak morat će koristiti online aplikaciju ukoliko žele ići u zemlje Evropske unije, poruka je delegacije Evropske unije u našoj zemlji. Medijski navodi o uvođenju viza za građane Bosne i Hercegovine nisu tačni, tvrde u delegaciji, i dodaju da se radi o online registraciji ili Evropskom sistemu za informacije i odobravanje putovanja radi jačanja sigurnosnih kontrola osoba. Inače, predstavnici delegacije Evropske unije danas su bili u Zenici te razgovarali o nastavku reformi sa predstavnicima akademske zajednice, NVO sektora i studentima.
Evropski parlament usvojio je danas rezoluciju o međunarodnoj istrazi ubistva saudijskog novinara Džemala Kašćogija te uvođenju sankcija saudijskim zvaničnicima čija se umješanost u ubistvo dokaže. Izglasan je embargo na oružje Saudijskoj Arabiji kao i uvođenje zabrane na opremu koja može biti korištena u svakoj akciji vlasti u gušenju protesta. U međuvremenu, saudijski državni advokat priznao je da je Kašćogija ubijen sa predumišljajem, odnosno da je ubistvo bilo planirano. Izjava državnog advokata u Rijadu suprotna je ranijim tvrdnjama saudijskih dužnosnika. NATO je počeo najveće vojne vježbe nakon hladnog rata. Održavaju se na prostoru Baltičkog mora do Islanda, blizu granica Rusije, koja je prošli mjesec također održavala velike manevre. U vježbama učestvuje 50.000 vojnika, 250 letjelica i 10.000 tenkova, kamiona i drugih kopnenih vozila. Najveća je ovo vježba u Norveškoj od ranih 80-ih, koja govori da Savez želi ojačati svoju odbranu nakon godina rezanja troškova. Vojna vježba šalje jasnu poruku našim narodima i svim potencijalnim protivnicima. NATO ne traži sukob, ali spremni smo braniti sve saveznike od bilo kakve prijetnje. Požar koji je izbio u fabrici u Istanbulu proširio se na još dvije obližnje fabrike. Iz uprave grada Istanbula saopćeno je kako je do požara došlo u paletama na otvorenom prostoru površine od oko 4000 kvadratnih kilometara. U akciji gašenja požara učestvuje 98 vozila i 180 ljudi. Uzrok nije poznat, a na mjesto događaja upućene su brojne vatrogasne ekipe. U Tuzlanskom kantonu promovisan je novi priručnik za taksi vozače. Priručnik ne važi za taksiste koji su već počeli sa radom, samo za one koji budu ispit polagali u narednom periodu. Između ostalog, tuzlanski taksisti morat će znati historijske činjenice, geografiju, imati kodeks oblačenja, poznavati kulturne znamenitosti grada u kojem rade. Test za nove taksiste sadržavaće 20 pitanja koja se tiču isključivo ponašanja vozača, njegovog odnosa prema putniku. Taksisti će morati znati lokacije svih zdravstvenih ustanova, važnije brojeve telefona, poznavati kulturne institucije u gradu. To je svakako poznavanje, znači, svoga posla u suštini kao taksista. Trebao bi da zna osnovne podatke, znači, o Bosni i Hercegovini, Federaciji Bosne i Hercegovine i naravno i Tuzlanskom kantonu. Priručnik ima mnogo novina u odnosu na dosadašnji. Stoji između ostalog da je najmlađu Sahat Kulu sagradio Husein Kapetan Gradašević 1824. godine. Testove za posao taksiste do sada je polagalo više od 800 taksista. Svi oni će se morati edukovati na principu novog priručnika, ali neće morati polagati ponovo ispite. Biće više educirani u neke sitnije detalje oko samog taksi prijevoza. Kad je u pitanju, ne znam, kodeks ponašanja, kodeks odjevanja taksi prijevoznika. Husić smatra da se taksi prijevozom bavi svako ko nema drugog posla, te da je ovaj priručnik veoma važan, kako zbog obraza taksista, tako i zbog grada čiji su taksisti ogledalo. Zakonski je kažnjivo, ako ste, ne znam ja, u nekim kratkim hlačama, u nekim šorcevima, atlet majica, to je jednostavno nedopustivo, mislim da je kazna 500 maraka za takav jedan prekršaj. Isto tako pušenje u vozlu, ova naljepica, možda ste vidjeli, ona je tu obavezna u taksi vozlu i morate imati da je zabranjeno pušenje u taksi vozlu. Kako je zabranjeno pušenje putnicima, tako naravno i taksistima. Pravilnik između ostalog nalaže taksi prevoznicima da prije prve vožnje automobil mora biti čist i prozračen, da na zahtjev putnika taksista isključi radio prijemnik, da putnicima obezbijedi komforan i siguran prevoz, a od putnika se zahtijeva da na prednjem sjedištu vežu pojas. Pomak je ovo u regulisanju taksi prevoza. Taksistima obaveza više nije samo da pita dokle idete, obavezan je i da vam odgovori na neka pitanja koja vas zanimaju. Zato pitajte. Za kraj dnevnika jedna lijepa vijest. Rukometna reprezentacija Bosne i Hercegovine pobijedila je Bjelorusiju u Minsku, tako prešla u drugu fazu kvalifikacije za Evropsko prvenstvo 2020. godine. Naš tim je u dramatičnoj završnici stigao do trijumfa, loptu u mrežu za veliku pobjedu našeg tima poslao je Nikola Prce. Dnevnik je završen, cjelokupan sadržaj dnevnika, ali i druge aktualnosti pronađite na portalu tv1.ba. Hvala za pažnju i lijep pozdrav.